U dečijem dispanzeru trenutno ne rade 3 lekara i 2 medicinske sestre zbog bolesti, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja, dodaje da je zbog opterećenosti sistema bilo neophodno napraviti novi raspored rada. Prioritet su pacijenti u dečijoj COVID ambulanti, dok će rad sa ne-COVID pacijentima biti organizovan po posebnoj šemi, kaže Ilić. Dodaje da su samo 27. januara u COVID ambulanti obavljena 172 pregleda, a od ukupnog broja testirane dece na COVID-19 polovina je pozitivna. Ilić ističe da je također neophodno očuvati i nesmetan rad savjetovališta. Podaci Centra za prevenciju i kontrolu bolesti Zavoda za javno zdravlje Pirot pokazuju da se epidemiološka situacija na teritoriji okruga pogoršava, jer svakodnevno raste broj novozaraženih i među odraslima i među decom, što ukazuje da se nalazimo na uzlaznom kraku petog talasa epidemije, kaže za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda. Zavod registruje povećanje broja obolele dece čak nedelju dana pre početka drugog polugođa. Kumulativne stope pokazuju da je najviše novopotvrđenih na 100.000 stanovnika u Babušnici i Dimitrovgradu, slede Pirot i Bela Palanka. Pozitivnost broja testiranih uopšte i kao i među decom raste iz dana u dan i trenutno je različita, zavisno od broja uzoraka, odnosno broja testiranih, između 45 i 65%, što je ogroman procenat. Može da se tumači i broj testiranih kumulativno, znači za sve, i mi to radimo obično na nivou okruga, broj testiranih za celu populaciju u odnosu na broj pozitivnih je 45, ali u nekim, evo recimo juče u COVID ambulanti, testirano 182, od tog broja 103 pozitivno, to je više od 50%. Od ukupnog broja testirane dece na dnevnom nivou od 45 do 65% je pozitivnih. Dr. Kazec kaže da se pomno prati situacija u školama, koje uredno jednom nedeljno šalju podatke o broju pozitivnih đaka i nastavnika. Mislim da bi ove mere kontrole, koliko su ljudi u mogućnosti da sprovedu mere izolacije, znači pozitivne osobe, i ukoliko su zaposleni u prosveti, a njihovi članovi porodice su pozitivni, da ispoštuju meru karantina u kućnim uslovima kao kontakti. I svaka škola, mislim da stvarno sada već se snalazi u ovom trenutku da sprovedu te mere. Sve dok se ne iscrpe oni, da kažem, kapaciteti kadrovski, ne mogu da kažem da će u jednom trenutku biti problem ko će da radi, ali za sada je mali broj nastavnog osoblja pozitivan. Da brojke rastu potvrđuje podatak da je u periodu od 11. do 17. januara od 50 testirane dece na COVID-19 potvrđeno 16, a od 18. do 24. januara od 83 testirana čak 40 dece je bilo pozitivno. I Zec i Ilić očekuju da će i narednih dana se nastaviti trend povećanja broja pregleda u dečijoj COVID ambulanti. Sistem je pod velikim pritiskom.